Dobar dan. Danas pričamo o programu vantelesne oplodnje sa prenosom citoplazme. Ovaj program se posebno preporučuje pacijentima slabog kvaliteta jajnih ćelija i embriona, pacijentima starijim od 35 godina, pacijentima koji pate od prevremenog ulaska u menopauzu, koji su imali prethodne pobačaje ili neuspehe u implantaciji. Pa ako imate neku od ovih situacija, a zanima vas da radite sve što maksimalno možete da iskoristite svoje jajne ćelije u oplodnji, onda ostanite sa nama do kraja ovog videa i saznajte kakav je ovo program koji vam pomaže da vaše jajne ćelije podmladite. Moje ime je Sanja Jovanović i osnivač sam agencije Link4Med, koja koordinira sve vrste programa vantelesne oplodnje u inostranstvu. To jednostavno znači da smo posvetili našu karijeru tome da vama, našim pacijentima, pomognemo od početka do kraja vašeg programa vantelesne oplodnje i to potpuno besplatno. A šta je to prenos citoplazme o kome danas pričamo? Prenos citoplazme je metoda poboljšanja kvaliteta vaših jajnih ćelija i njihove funkcije. Ceo proces vantelesne sa prenosom citoplazme započinje tako što vi prolazite hormonsku stimulaciju da razvijete vaše jajne ćelije, kao i kod svih ostalih procesa vantelesne oplodnje. Istovremeno, potom se jajne ćelije prikupljaju, a istovremeno se prikupljaju i jajne ćelije donorke koju ste vi izabrali pre toga. Iz donorkine jajne ćelije se uzima citoplazma i ubrizgava u vašu jajnu ćeliju i time se vaša jajna ćelija podmlađuje. Kada se jajne ćelije oplode, ovako kreirani embrioni se prenose u vašu matericu putem embriotransfera. Postupak prenosa citoplazme se izvodi putem IVF-a sa upotrebom ICSI metode, ubrizgavanja sperme direktno u samu jajnu ćeliju. Pri citoplazmatskom prenosu 10 do 15% citoplazme donora jajnih ćelija se dodaje u vašu jajnu ćeliju zajedno sa spermom. Citoplazma koja se prenosi u vašu jajnu ćeliju sadrži mitohondrije, enzime i ostale organele donorske ćelije i ne sadrži nikakve informacije o fenotipu donora, odnosno njen genetski zapis. Ona sadrži samo energiju te mlade jajne ćelije donorke. Ovo znači da će vaše dete koje nastane iz ovako kreiranog embriona imati vaše gene, a ne gene donorke. Dodata citoplazma donora samo poboljšava funkciju citoplazme vaše jajne ćelije tokom oplodnje, pomaže u ranim fazama razvoja embriona i pomaže u njegovoj implantaciji u vašu matericu. Ovaj postupak, jednostavna injekcija citoplazme, od zdravog donora jajne ćelije može vratiti zdrave mitohondrijske aktivnosti i podmladiti pacijentkinjine jajne ćelije. Još mnogo informacija koje će vam pomoći da donesete informativnu odluku o tome koji program odabrati možete pronaći na linkovima ispod ovog videa. A ako biste voljeli da vam mi pomognemo oko odabira pravog programa u vašem slučaju, kontaktirajte nas i pitajte nas sve što vas zanima. Ukoliko vam je ovaj sadržaj zanimljiv ili imate neke prijatelje kojima je potreban neki od programa vantelesne oplodnje, zapratite naš kanal klikom na dugme sa leve strane ili podelite ovaj sadržaj sa nekim od vaših prijatelja kojima je potreban. Doviđenja!